Nadležni organi na neki su način očekivali tokom jučerašnje provedbe eksterne mature u srednjim školama u Tuzlanskom kantonu lažne dojave o postavljenim bombama. Navodi to ministar obrazovanja, izražavajući zabrinutost za sigurnost učenika i nastavnika. Na svu sreću dojava, pa ni same opasnosti, nije bilo. Institucije Tuzlanskog kantona koje su nadležne za ovu oblast u ranijem periodu su učinile mnogo toga da izvrše, da spriječe da se ovo kod nas desi. Također je smanjen broj dojava bombi na području Tuzlanskog kantona. Međutim, isključiti ono što se jučer desilo u kantonu Sarajevo da se desi na Tuzlanskom kantonu, nažalost, ne možemo. Prema podacima Uprave policije i Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona, u posljednje vrijeme nije bilo prijava, odnosno činjenju krivičnog djela zloupotreba znaka za pomoć i opasnost, što je propisano krivičnim zakonom Federacije Bosne i Hercegovine. U posljednje vrijeme Uprava policije nije evidentirala takve prijave, a u mjesecu aprilu ove godine službenici odjeljenja kriminalističke policije i policijske uprave Tuzla su rasvijetli jedno krivično djelo i protiv osumnjičenog nadležnom kantonalnom tužilaštvu podnijeli adekvatan izvještaj. Dojave o bombama u školama u kantonu Sarajevo su bile putem elektronske pošte. U resornom ministarstvu tvrde da obrazovne institucije u Tuzlanskom kantonu, odnosno njihovi predstavnici, redovno vrše provjeru e-maila. Da su generalno naši ljudi ažurni koji to u školama pregledavaju, prije svega direktori, i ne sumnjam uopće da će one adekvatno reagovati s ciljem zaštite učenika i zaposlenih. Znači odmah po samoj prijavi službenici uprave policije poduzme sve potrebne mjere i aktivnosti, prije svega u cilju zaštite lica. KDZ pregleda pomenutog objekta, a nakon toga znači ide istraga ukoliko se radi o lažnoj dojavi, odnosno o krivičnom dijelu zloupotreba znaka za pomoć i opasnost. Nadležni se nadaju da ovakvi prijava neće ni biti i da će učenici i nastavnici biti uvijek sigurni u školskim objektima.